Nalazimo se u osnovnoj školi Sveti Sava na Vračaru i danas se u našoj školi održava takmičenje iz informatike. Opština Vračar podržava sve aktivnosti koje učitelji preduzimaju da bi okupljali decu i omogućili im da na adekvatniji način pokažu svoje znanje. Takmiče se danas u 3 kategorije, to su multimedijalne prezentacije, programske aplikacije i programiranje. Takmičenje je organizovano za učenike od 5. do 8. razreda, mlađa kategorija 5. i 6. i starija 7. i 8. razred. Opština Vračar je obezbedila prikladne poklone za najuspešnije i sve ovo takmičenje je ovako vrlo simbolično, s obzirom da opština radi na osavremenjavanju svih naših osnovnih škola i pružanju mogućnosti da učenici primenjuju savremena učila u osnovnim školama. Tako smo učenicima 3. i 4. razreda podelili laptop računare, kao i njihovim nastavnicima i omogućili da koriste računare u nastavi. Nagrađujemo ih, najbolje nagrađujemo takođe računarima, znači pomožemo da prate trendove u nauci i tehnologiji i da spoje lepo i korisno i budu još bolji.